Od momenta kada je stigla u Srbiju, kubanska vakcina je izazvala veliko interesovanje. Na telefon kliničkog centra Bežanijska kosa za jedan sat javilo se više od 50 građana. Interesantno je da se za primanje ove vakcine javljaju i pacijenti koji nemaju karcinom pluća. I prosto oni nisu u indikaciji i možda je bilo dobro da ponovimo da je ova vakcina namenjena isključivo pacijentima koji imaju karcinom pluća i to specijalnu vrstu karcinoma pluća koji ima specijalne karakteristike za koje se očekuje da će dobro odreagovati na ovu terapiju. Pre odluke konzilijuma neophodno je da pacijent između ostalog pripremi sljedeća dokumenta. Dijagnozu adenokarcinoma pluća, da je bolest u četvrtom stadijumu i da nije započeta hemoterapija. Skener i laboratorijski nalazi ne smaju da budu stariji od 30 dana, a neophodno je uraditi i EGFR test. Sve potrebne informacije također možete saznati na telefonu klinike 064 811 4240. Nismo pravili nikakve niti spiskove, niti ovo dok ne krene certificiranje. Pošto se radi o prvoj liniji lečenja, to su de novo pacijenti u četvrtom kliničkom stadijumu i svi sukcesivno kako budu dolazili na konzilijum će se raditi testiranje i odlučivati, bit će im ponuđeno da li žele da dobijaju vakcinu ili ne. Cimavax vakcina ima za cilj da produži život pacijentu i akcenat je na boljem kvalitetu života. Za pacijente koji uđu u kliničku studiju, vakcina je besplatna. Interesovanje za ovu vakcinu je veliko, iako će biti u upotrebi tek za mjesec dana. Ministar zdravlja Zlatibor Lončar kaže da neće biti problema oko nabavke dodatne količine vakcina. Nevena Milosavljević, Moja televizija.